Nobelovcu, negatoru genocida Peteru Handkeu, Orden Republike Srpske, velika nagrada Ivo Andrić i bronzana bista. Vakcina i dalje nema dovoljno u našoj zemlji. Svjetska zdravstvena organizacija odobrila kinesku vakcinu Sinopharm za hitnu upotrebu. U Bosni i Hercegovini je obilježen dan džamija. Gledate treći dnevnik. Vlasti u Republici Srpskoj ponovo i po ko zna koji put provociraju i otvaraju stare rane. Nakon sve glasnijih Dodikovih priča o mirnom razdruživanju uslijedio je novi politički šou. Sada je sa brojnim saradnicima ugostio kontroverznog književnika i negatora genocida Petera Handkea. A kako dragi gosti kući ne trebaju ići praznih ruku, domaćini su Handkea i darivali ordenom, nagradom i još bistom. Srdačan pozdrav i dobrodošlica dragom gostu. Dobro raspoloženje i razgovor. Nakon toga i pokloni. Orden Republike Srpske za, kako su naveli, izuzetan rad i zaslugu na polju kulturnog i duhovnog razvoja i jačanju sveukupnih odnosa sa ovim entitetom. I tu odlikovanjima nije kraj. Za kontroverznog Nobelovca i velika nagrada istinskog Nobelovca Ive Andrića. Dobio je Handke čak i bronzanu bistu u samom centru Banja Luke. Nisam spavao dvije posljednje noći, ali sam sada ovdje. Odlučio sam da dođem uprkos jakim vjetrovima koji su bili protiv mog dolaska. Srećan sam što sam ovdje. Vidno su bili srećni i domaćini, što ne čudi jer njihov gost Srebrenicu gleda kroz iste naočare. Umjesto genocida Handke je o njoj pisao kao besramnoj osveti srpskih vojnih snaga. Takvo gledište donekle objašnjava što je posjet austrijskog književnika zvaničnicima Republike Srpske velika čast. On je čovjek koji je posvećen istini, koji je posvećen umjetnosti i samo priznanje koje je do sada dobio svakako govore svemu tome. A za Banja Luku, ovo je ponovo jedan dan u kome dočekujemo prijatelja, u kome dočekujemo čovjeka za koji gajimo najbolje osjećanja zahvalnosti za sve što je učinio u svom životu i svom dijelu. Ono što je važno jeste da i on razumije kontekst u kojem se nalazi i evo sam je ovdje podijelio s vama i rekao da su ga mnogi vjetrovi duvali protiv njegovog dolaska ovdje, mnogi koji su slali ružne riječi, mnogi koji su nastojali tim ružnim riječima da ga obeshrabre, čak je to i podijelio s nama koji lično, a dakle da ne dođe u Banja Luku, on ipak odlučio da dođe u Banja Luku i mislim da je to velika stvar, a velika sramota za sve one koji su pokušali da ga obeshrabri. A vlasti u Republici Srpskoj hvalospjevima o Handke u koji, kao i oni, negira genocid u Srebrenici, žele da obeshrabre ostale u Bosni i Hercegovini. Njegov dolazak njima je, vidimo, ponosno. Njihovo titranje negatoru genocida za porodice koje su izgubile svoje najmilije, sraman je i bolan čin. Jednako sramno ne samo za našu, nego i brojne zemlje širom svijeta, bilo je da Peter Handke 2019. dobije Nobelovu nagradu za književnost, uzimajući u obzir njegovo lik i djelo. Poznato je da je austrijski književnik strastveno i otvoreno podržavao genocidni režim Slobodana Miloševića. Posjećivao ga je čak i u Hagu od 2006. godine, prisustvovao je i njegovoj sahrani. Ima je Handke empatije i za Srbiju, koju je opisivao kao žrtvu tokom 90-ih. No razumijevanje ni oprost za njegovo zlo pero nisu imali Sarajevski i Tuzlanski kanton, gdje je proglašen personom non grata. Zna to Dodik, znaju i njegovi saradnici i baš zato ga forsiraju i veličaju. Međunarodna zajednica upozorava, ali HDZ neće odustati od izmjena izbornog zakona prema svom modelu. Deklarativno svi su za provedbe presuda Evropskog suda za ljudska prava, ali u praksi nepomirljivi stavovi. Specifikum Bosne i Hercegovine danima puni dnevne redove sastanaka visokih zvaničnika van naše zemlje. Najnoviji među stavovima dolazi od vlade Njemačke, a odnosi se na izmjene izbornog zakona. Protiv su daljih etničkih podjela i HDZ-ovog principa izmjena izbornog zakona, koji insistira na legitimnom političkom predstavljanju konstitutivnih naroda. Za zaustavljanje dalje diskriminacije građana u BiH ključna je provedba presude Sejdić i Finci, jasni su Nijemci. Razumije to HDZ, tvrdi predsjednik te stranke, no grupa dokumenata o izmjenama izbornog zakona se slaže već 10 godina i manifestiraće se na saboru HNS-a 4. juna, kaže Čović. Želimo vrlo jasno i transparentno raditi da se provedu sve one vrijednosti koje su utkane u presude suda u Strasbourgu, koje govore kako zaštiti pojedinačna prava i najviše ugroženih sloboda, ali s druge strane do kraja, to sam malo prije rekao, toga se ne pregovara, to je pitanje legitimnosti konstitutivnog naroda u BiH, znači zastupljenosti
kroz predstavnike ta tri konstitutivna naroda. To je nešto što je ustavna kategorija i svi su jasno kazali. O Bosni i Hercegovini ćemo odlučivati mi u Bosni i Hercegovini, ne neko iza nas. Oni su prijatelji koji će nam pomoći oko toga. Šta znači legitimno predstavljanje? Legitimno je zakonsko predstavljanje. Ono koje je u skladu sa Ustavom i zakonom u Bosni i Hercegovini. Dakle, recimo, gospodin Komšić je legitimno izabran Hrvat. Ne morate biti u HDZ-u, niti ste morali biti u HVO, kako oni to smatraju, da biste bili legitimni predstavnik. Tako da je tu stvar pomalo difuzna. Dakle, SDA je naravno za legitimno predstavljanje. Evo u ovom smislu kako sam to sad kazao. Mišljenje njemačke vlade dijeli i grupa evropskih parlamentaraca, kao i cijela grupa 7, Kanada, Francuska, Njemačka, Italija, Japan, Velika Britanija i SAD. Neupitna je podrška teritorijalnom integritetu i ustavnim reformama u provođenju presuda Evropskog suda za ljudska prava. Ali to nije novost. Mislim da smo samo mi zapali u jednu vrstu dubioze koju je prvenstveno izazvao, rekao bih, ovaj volšebni, neuhvatljivi non-paper, jel? I o kojem se najviše priča o Bosni i Hercegovini, kad se sve sabere i oduzme, tako da ja mi za tu treba tražiti autore ovoga papira, ali mislim da je u konačnici to na neki način proizvelo određenu reakciju gdje se mora podcrtavati. 7 najznačajnijih država u svijetu u svom posebnom saopštenju istaklo da se ničim ne može dovesti u pitanje suverenitet, teritorijalni integritet i politička neovisnost Bosne i Hercegovine. Dok međunarodna zajednica ponovo upozorava, politička realnost u Bosni i Hercegovini se vrti u krug. Suprotstavljena mišljenja teško će se pomiriti, a iz godine u godinu sve je izvjesnije da ona i služe samo za prikupljanje političkih poena. No pravu namjeru i istinu ovaj put možda znaju autori non-papera. SDA je podržala ideju SDP-a da se sve probosanske stranke u Republici Srpskoj ujedine. Iz SDP-a su u četvrtak pozvali sve probosanske stranke da podrže ovaj projekt, a sa posebnim naglaskom na SDA, stranku koja ima najbrojnije glasačko tijelo u RS-u. Ovako bi došlo do formiranja trećeg, odnosno patriotskog bloka u RS-u. Kažu da su spremni i na formiranje širokog patriotskog fronta koji bi se na državnom nivou suprotstavio retrogradnim i secesionističkim snagama. Račun Zeničkog rudnika ponovo je blokiran. Ovaj put razlog je izvršna presuda u iznosu od oko 1.500.000 u korist 36 bivših uposlenika po tužbi zbog neuplaćenih doprinosa. Ova grupa bivših radnika uvjete je ostvarila u drugoj polovini prošle godine, ali im doprinosi nisu uplaćivani 10 godina. Uprava rudnika poziva ih da odgode izvršenje presude kako blokada računa ne bi dovela u pitanje isplatu plaće rudarima. U međuvremenu nadležni u Elektroprivredi rješavaju pitanje uvezivanja staža. Oni će pustiti u vidu pozajmica na račune rudnika gdje treba da se izvrši uplate za doprinose, znači i da normalno ostvari svoja prava. Ono što je najbitnije je sad da mi imamo blokadu i da potrebamo pričati evo s ljudima, da zaista tu treba sad stvoriti uslove da jednostavno ta sredstva koja su namijenjena za penzionisanje ovih ljudi da završi u jednom normalnom toku. I sad je blokiran račun rudnika dok se to ne isplati. Poniženje koje smo doživjeli cijelo ovo vrijeme je za nepovjerovat. A juče je bio vrhunac kad je uprava rudnika od nas tražila da povučemo tužbe i da sačekamo do nekog vremena koje ni uprava ne zna kad, pa da nam onda uplati doprinose. Mi to nećemo i to je naš stav. Skupština Neovisnog sindikata zaposlenika u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar jednoglasno je prihvatila vladin konačni prijedlog kolektivnog ugovora koji nudi povećanje koeficijenta medicinskim tehničarima, sestrama i spremačicama. Prihvatanje prijedloga kolektivnog ugovora za oko 3.000 zdravstvenih radnika u kantonu znači veću plaću i bolje uvjete rada. Ne mogu reći da smo sasvim zadovoljni, ali mislim da se u ovom trenutku ne može bolje. Ja sam najsretnija što se štrajk privodi kraju. Puno je tu bilo neprospavanih noći, sastanaka. Prvi put da ćemo se napokon sa 8. mjesta pomaknuti i približiti bar malo tome vrhu, da ne budemo u ovoj županiji, doslovno u federaciji, u državi, skoro zadnji. I evo, i to je ono što je zadovoljavajuće za sve grupe. I to je ono što mi tražimo samo u početka, da se taj novac pravilno preraspodijeli. Da najugroženiji da dobiju nešto, ne mogu, koji najmanje imaju zaista i primanje sve, da dobiju zaista najmanje i u to smo ustrajali.
U posljednja 24 sata u Federaciji je testirano 1726 uzoraka na koronavirus koji je potvrđen kod 172 osobe. Preminulo je 10 osoba. U Republici Srpskoj testirano je 706 uzoraka, a virus je potvrđen kod 149 osoba. Zabilježeno je 17 smrtnih ishoda. U distriktu Brčko od 134 testirana uzorka koronavirus potvrđen je kod 19 osoba, a zabilježena su dva smrtna slučaja. Svjetska zdravstvena organizacija odobrila je kinesku Sinopharm vakcinu protiv koronavirusa za hitnu upotrebu, potencijalno omogućavajući put milionima doza da putem COVAX programa dođu do zemalja kojima su neophodne. Kineska vakcina je šesta po redu za koju Svjetska zdravstvena organizacija daje potvrdu o sigurnosti, efikasnosti i kvalitetu. Ovim se proširuje lista vakcina koje COVAX može kupiti i daje zemljama neophodno samopouzdanje da ubrzaju vlastito regulatorno odobrenje te uvoze i daju vakcinu građanima. Strateška savjetodavna grupa stručnjaka za imunizaciju preporučuje vakcinu za osobe starije od 18 godina. Čelnici Evropske unije i veliki broj diplomata sastali su se danas u Portu s ciljem saniranja štete koju je pandemija koronavirusa nanijela Evropskoj uniji, a bilo je govora i o intelektualnom vlasništvu nad vakcinama protiv koronavirusa. Počeo je dvodnevni samit čelnika Evropske unije u Portugalu, na čijem je dnevnom redu i problem zapošljavanja i socijalne zaštite, kao i razmatranje američkog prijedloga o odstupanju od pravila o intelektualnom vlasništvu nad vakcinama protiv COVID-19. Mišljenja i stavovi o ovom pitanju su podijeljeni. Pozdravljamo prijedlog američkog predsjednika Joea Bidena o suspendiranju patenata, ali smatramo da to nije dovoljno. Trebao bi biti ambiciozniji. Zbog toga je vlada Španije predložila članicama Evropske unije da se obustave patenti, a pozivamo i na ubrzanje prijenosa tehnologije i znanja u sve zemlje. Ovim ćemo povećati proizvodnju vakcina i ubrzati njihovu distribuciju. 100% vakcina proizvedenih u Sjedinjenim državama namijenjeno je američkom tržištu. U Evropi smo od 110 miliona proizvedenih vakcina izvezli 45, a zadržali 65 miliona. Trenutno smo najdražljiviji na svijetu. Jedno od ključnih pitanja kojem će se Unija posvetiti u narednom periodu jeste zapošljavanje. To se prije svega odnosi na procenat zaposlenih u Evropskoj uniji koji prema predviđanjima čelnika treba iznositi bar 78%. Hrvatska je u tom pogledu u proteklih godinu i 2-3 mjeseca zaista učinila puno. Očuvali smo radna mjesta, stali uz hrvatske radnike, stali uz poslodavce i brojevi govore za sebe. Danas imamo više osiguranika nego što je to bilo prošle godine. I sa te strane možemo izraziti zadovoljstvo da smo više od 10 milijardi investirali za plaće radnika, da smo osigurali sredstva za skraćeno radno vrijeme, za fiksne troškove, a to znači da je više od 120 tisuća poslodavaca moglo zadržati svoje radnike i isplaćivati plaće. Turistička sezona je na pragu, pa zbog toga čelnici Unije moraju pronaći niz rješenja na sastanku, budući da je ekonomija tri članice, Grčke, Španije i Portugala, u mnogome zavisi od turizma. Izložba Buđenje solidarnosti otvorena je večeras u Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine povodom obilježavanja Dana Evrope u BiH. Ova izložba je rezultat saradnje brojnih mladih umjetnika i arhitekata iz naše zemlje o temi solidarnosti, tolerancije i aktivizma. Kratkim obraćanjem otvaranje izložbe obilježili su Johan Sattler, ambasador Evropske unije u Bosni i Hercegovini, gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić te direktorica Historijskog muzeja Elma Hašimbegović. Izložba će biti otvorena do 30. maja. Osim ove izložbe, Dan Evrope u BiH će biti obilježen i drugim aktivnostima poput panel diskusija ambasadora Sattlera i ambasadora zemalja članica Evropske unije u Bosni i Hercegovini sa mladima o zaštiti okoliša, kulture te pomirenju, demokratizaciji i aktivizmu. Sarajevo je grad umjetnosti, Sarajevo je grad kulture, Sarajevo je grad mladih. I smatram da imamo izuzetno dobru podlogu i izuzetno kvalitetne ljude koji nas mogu predstavljati u najboljem mogućem svijetu. U znak sjećanja na 7. maj 1993. godine, kada je u Banjoj Luci minirana Ferhadija, jedna od najznačajnijih džamija u Bosni i Hercegovini, ovaj dan Islamska zajednica naše zemlje obilježava kao Dan džamija. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine srušeno je više od 1000 islamskih vjerskih objekata izuzetne arhitektonske i umjetničke vrijednosti. Banjalučani ističu, Ferhad Pašina džamija obnovljena je velikom ljubavlju i čežnjom iskrenih vjernika i dobrih ljudi.
ponovo je simbol Banja Luke. Simbol i ne samo nas Bošnjaka, nego simbol svih ljudi koji su živjeli u Banja Luci. Tako da njenim obnavljanjem Banja Luka je opet polako se vraća svoj stari izgled. Znak da je grad gradom jeste da može pružiti ljudima sve njihove potrebe. I ako mi u Banja Luci imamo muslimane, vjernike, bošnjake, onda Ferhadija treba da služi njima u praksi, a drugim građanima kao objekat koji je arhitektonskog, historijskog značaja i važnosti. 7. maja 1993. godine Ferhat Pašina džamija je minirana i srušena, obnovljena i ponovo otvorena na dan džamija. Dan džamija 7. maj posvećujemo našim džematlijama koji su još uvijek u dijaspori. Oni nam nedostaju. Džamija je prazna bez njih. 7. maja 2001. godine spriječeno je postavljanje kamen temeljca za obnovu Ferhadije. U neredima je ubijen Murad Badić iz Cazina. Nijedna policijska agencija, ni jedno tužilaštvo nije utvrdilo ko je ubio Murata Badića. Niko nije procesuiran za ovaj zločin. Policija i tužilaštva nisu utvrdili ni ko je srušio Ferhadiju. Obnovljena Ferhat Pašina džamija uz prisustvo velikog broja vjernika i građana svečano je otvorena 7. maja 2016. godine. U subotu u Bosni i Hercegovini kiša i pljuskovi u ranim jutarnjim satima, u Bosni prije podne umjereno do pretežno oblačno vrijeme, sunčanije u drugoj polovini dana. U Hercegovini će preovladavati sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Jutarnja temperatura od 4 do 8, na jugu do 15, dnevna do 20, na jugu zemlje do 24 stepena. Hvala na povjerenju i laka vam noć.